Preko 100 obradnih peškira biće izloženo u okviru 6. susreta Etno udruženja i asocijacije Srbije. Žiri sastavljen od predstavnika Etno udruženja iz Sokobanje i Knjaževca sa etnologom kao predsedavajućim pregledao je oko 50 novih peškira koji su dati kao takmičarski i izdvojio one koji će biti nagrađeni. Šta je sve potrebno da jedan obredni peškir poseduje? Jedan obredni peškir, tradicionalni i ovog kraja i uopšte u Srbiji, da bi bio tradicionalni, a naravno treba uvažiti i sve ono što je kasnije došlo i u smislu materijala i u smislu forme i tako dalje, nekih novih radova, ipak treba da ima neki kontinuitet sa tradicijom, a to je u smislu forme, znači u smislu oblika, u smislu platna, koje teško da danas može da bude autentično, ali može da bude približno i naravno u smislu veza ili neke druge nadgradnje, koja treba da bude i ole tradicionalna, a u svemu tome ne treba zaboraviti estetski utisak. Znači, ipak to je nešto što je univerzalno za sva vremena i u tradiciji danas, da on estetski deluje i da motiv bude u estetskom smislu čist. Susreti Etno udruženja i asocijacije Srbije tradicionalno se održavaju u novembra, ali ove godine su nešto kasnije. 10. i 11. decembra, to jest subota i nedelja, evo po šesti put biće susreti Etno udruženja i asocijacija Srbije pod sloganom Tradicijom u Evropu. Oni se svake godine održavaju u novembru, međutim mi smo sada zbog otvaranja hotela na Staroj planini i početka te neke, da kažem, zimske turističke sezone, koje nam je bio i san kad smo stvarali ove susrete, evo, dočekali smo posle 6 godina da stvarno se otvori taj hotel i zbog toga smo i pomerili susrete za decembar. Ove godine na susretima učestvuje oko 170 učesnika iz zemlje, ali i inostranstva. Mi imamo prijave do sada preko 170 učesnika iz raznih gradova Srbije. Imamo, pošto je već od pre 2 godine, možemo da kažemo da su susreti međunarodnog karaktera, mi ove godine imamo humanitarno udruženje Esma Ređepova i Teodosijevski, koji nam dolaze ovako baš u većem broju, 21. Imamo iz Vojvodine, iz Bačkog Petrovca, evo prvi put nam oni dolaze. Imamo iz Odžaka, isto prvi put, inače ovo su neki naši stari dugogodišnji prijatelji iz drugih gradova, bliže nama, iz komšiluka i tako već. Slogan ovogodišnjih etno susreta je Tradicijom u Evropu, a organizatori su Udruženje za negovanje tradicije Izvor i Turistička organizacija opštine Knjaževac.